Osnovna škola Bratstvo jedinstvo z Ozverbasu dostala 50 тисячі dinari za fahove usovršovanja nastavnikoh na temu nasilstvo medzi parnjakami i co z njim robit. Osnovna škola Svetozar Miletić dostala tišteljo za unapredzovanje inkluzivnog obrazovanja. Gimnazija Žarko Zrenjanin dostala 70 тисячі dinari za drukovanje školskih novinkoh. Kao škola mi smo aplicirali za projekat koji je raspisao pokrajinski sekretarijat i dobili smo 70.000 dinara za štampanje našeg literalnog lista Mladi dani koji izlazi godinama i decenijima i nama je jako važna ta tradicija da se održi i kolege, ali i svi učenici i bivši učenici rado čitaju ovaj list, tako da naše zadovoljstvo je veliko i možemo ga sad preneti i vama. Kolo 11 milioni dinari pojdu do 161 školi kotri prešli na konkursu i kolo 7,6 milioni dinari za 69 rižnih združenja na teritoriji autonomnej pokrajini Vojvodini.